A sa nama ovog petka i Sarajevska pivara. Kada smo kod Sarajevske pivare, ne zaboravite da oni imaju odličnu nagradnu igru, pa iskoristite ovo ljeto da i vi zaigrate. Naime, Sarajevska pivara organizovala je veliku nagradnu igru pod nazivom Crveni džep, mobitel u džep, koja će trajati od 17. jula do 17. septembra tekuće godine. Tokom trajanja nagradne igre, svi ljubitelji Sarajevskog koji pošalju kod koji se nalazi ispod crvenog džepa, imaju mogućnost da svakog dana osvoje jedan mobitel Samsung Galaxy. Dodatno, tri učesnika koja u toku trajanja nagradne igre pošalju najviše SMS poruka sa ispravnim alfanumeričkim kodovima bit će nagrađena jednim mobitelom Samsung Galaxy S8. Za učešće u nagradnoj igri Crveni džep, mobitel u džep, potrebno je kupiti sarajevsko označeno crvenim džepom i posebnom etiketom te poslati alfanumerički kod sadržan na unutrašnjoj strani čepa SMS-om na broj 091-212-407. Izvlačenje će se izvršiti na osnovu posebno dizajniranog programa u kojem će biti evidentirane sve pristigle prijave, te će se metodom slučajnog kompjuterskog odabira izvršiti izbor dobitnika. Velika nagradna igra Sarajevsko povezuje počela je u ponedjeljak 17. jula, a više informacija o nagradnoj igri možete potražiti na web stranici www.sarajevsko.ba.